Ističe predviđenih 15 minuta za pauzu između druge i treće četvrtine. U utakmici 17. kola prve Lige Srbije, košarkašice Radivoja Koraća posle 20 minuta vodi rezultatom 40-21. U domaćem timu po 8 poena Mandić, Brajković i Kapor, 6 poena postigla je Jakšić. Ekipa Koraća u prvom poluvremenu imala je 20 skokova, 11 asistencija, 6 osvojenih i 10 izgubljenih lopti. Za 3 poena šut 1 od 2, za 2 poena šut 17 od 32 i sa linije penala 3 od 8. Ekipa Crvene zvezde. 7 poena Aleksandre Katanić, 6 poena Bogićević, 5 poena Mine Đorđević. 17 skokova, 6 asistencija, 7 osvojenih i 13 izgubljenih lopti. Za 3 poena 2 od 14, za 2 poena 5 od 14. Sanja Mandić otvorila poenima treću četvrtinu, njen 10. poen. Katanić sa loptom. Još 8 sekundi do kraja napada, 6. 2 sekunde do kraja napada, Dakle, Sanja Mandić je prva igračica sa dvocifrenim brojem poena u ovom meču. Ima i 4 asistencije u prvih 20 minuta. Brajković. Brajković. Skok u napadu, još jedan promaš, ali još jedan skok. Mandić sa loptom. Ovo je bio malo teži prekršaj nad Sanjom Mandić. Nameran prekršaj. Nadamo se da je sve u redu. Sanja je fintom šuta podigla dve igračice Zvezde, prošla između njih, onda je od treće dobila vrlo, vrlo težak faul. Ovoga se treba paziti. Oba pogotka sa linije slobodnog bacanja. Prilično nezgodan pad je na leđa. Dva poena sa linije slobodnog bacanja, 12 poena ukupno, 44-21 i lopta za domaći tim. Brajković sa loptom. Lopta prema Topuzović. Topuzović, šut za 3, pogodak. Druga trojka Koraća u večerašnjem meču iz 3 pokušaja. Đorđević do Naumčev, Naumčev sa loptom. Pokušaj dodavanja nije uspeo, Mandić je osvojila loptu, predvodi napad Korać. Stojiljković. Odlično je videla Topuzović. Lopta za Crvenu zvezdu. Dobar pregled igre od strane Stojiljković, ali Topuzović to nije uspelo da iskoristi. A pokazala je Topuzović gde da je baci loptu kad je krenula na ulaz pod koš, dobila je loptu, ali nije uspela da poentira. Katanić je sad imala bolje rešenje da šutne obe igračice koje su bile ispred nje, su se povukle na dodavanje. Stojiljković je napravila drugi prekršaj. Bogićević. Stojiljković je ostala sa Bogićević. A Stojiljković.
Mandić. Stojković za tri. Nomčev je uhvatila loptu. I prekršen zaustavljen od strane Jakšić. Nije ovaj napad Kovača malo pre bio najsretniji organizovan, tako i završio. Možda je bilo pametnije da se polako postavi napad pa da se odigra onako kako treba, ali svi imaju pravo na grešku. Izmene u ekipi Crvene zvezde, Ivana Katanić je u igri, izašla je sa brojem 5 Bogićević. Upravo Ivana Katanić nije uspela da iskontroliše loptu. Lopta za Radove Korać. Treba biti strpljiv sa mladim igračicama i na jednoj i na drugoj strani. One su te koje imaju pravo i na grešku i na neke dečije zamisli i akcije. Radi se to o reprezentativcima juniorskim i kadetskim Srbije, tako da samo treba biti strpljiv i pružiti im vreme i mogućnost da igraju košarku na ovom nivou. Osmi poen Kristine Topuzović. Koraci koji nisu dosuđeni, pojeni za Crvenu zvezdu. Vučetić, treći njen poen. 49-23. Jakšić, Mandić, pokušaj za tri, po tablu. 15. poen. Prva njena trojka na večerašnje. 2-2 u šutu za tri, Koraće u ovoj četvrtini. Jednu Topuzović i jednu Mandić. Ukupno 4-3 za sad. Zvezda je tu u vrlo lošem položaju, 14-2 u prvom poluvremenu. Mislim da nisu šutnuli ni jednom u drugom. Očigledno je trener Vuković skrenuo pažnju na taj element u statistici. Imali su po 14 pokušaja za 2 i 3 poena u prvih 20 minuta. To je nestrpljivost mladih igrača i pokušaj da se trojkama približe rezultatski protivniku. Loše dodavanje Jovana Jakšić. Katanić sa loptom. Prekršaj Marija Stiljković. Lopta sa strane. Prva igračica u ekipi Koraća sa tri lične greške, Marija Stiljković. Ujedno i treći timski prekršaj Radivoje Korać. Katanić, pa Đorđević. Novi poeni Đorđević. Sedmi njen poen. To je njen sedmi poen. Korac i Jakšić. Pavlović sprema izmenu. Kapor će ući umesto Jakšić. Jakšić do sada 6 poena. Slobodna bacanja. Jedan pokušaj bez pogotka. Za 2 poena 6-3. Šut. Faul u napadu, igračica sa brojem 14, Vučetić. Natalija Spajić je ušla u ekipu Koraća. Naumčev im ga odbrane. I osvojila je loptu. Ivana Katanić postiže nove poene za Crvenu zvezdu. Prvi poen i mlađe sestre Katanić. Sredina treće četvrtine, 52-27. Topuzović, a Đorđević uz prekršaj Aleksandre Katanić. To je Aleksandri treći prekršaj i dva slobodna bacanja za Jovanu Đorđević. Bogićević i Katanić, Aleksandra po tri lične greške u Crvenoj zvezdi. U ekipi Radivoja Koraća, Marija Stojljković sa tri lične greške. Pogodilo je drugi penal Jovana Đorđević.
četvrta lična greška Marije Stojiljković. Folirana je Aleksandra Katanić. Prvo je promašila. Ostaje na 7 poena. Njen osmi poen, 53-28. Stančić ulazi u igru umesto Marije Stojiljković koja ima 4 prekršaja. Topuzović uvodi loptu u igru. Nespretno. Zvezda je osvojila loptu. I ima napad. 4 minuta 23 sekunde do kraja treće četvrtine. Aleksandra Katanić. Probila je odbranu Natalije Spajić. 10. poen Aleksandre Katanić, prvi igračac u ekipi Crvene zvezde sa dvocifrenim brojem poena. 4 minuta do kraja ove četvrtine. 2 poena Stančić upisala u listu strelaca. Još 5 sekundi do kraja ovog napada, osvojena lopta. Kapor lako završava za nove poene Radivoja Koraća, 57-30. 10. poen Tamare Kapor. Opet dvocifrena. Đorđević ne propušta priliku. 9. njen poen. Na drugoj strani Đorđević nije bila precizna. Naumčev se izborila za još jedan napad Zvezde. Prekršen Natalija Spajić. Oslobodile su i prostor za 1 na 1. A da. To su dva slobodna bacanja. Korać izašao iz bonusa, Crvena zvezda nije još. Ima 3 prekršaja i još 2 minuta i 34 sekunde do kraja ovog perioda. Rodić je ušla u igru umesto Kristine Topuzović. A priprema se i Vučković. Korać u narednih 7 dana ima još 2 teške utakmice. U četvrtak u Grosuplju u 8:30 igra utakmicu međuregionalne lige protiv Gro Basketa. A onda u nedelju u Novom Sadu igra derbi, može se reći da je derbi 18. kola protiv drugoplasirane ekipe, trenutno ekipe Vojvodine, da. U nedelju u 20 časova u Spensu. Očigledna je namera trenera Pavlovića da na ovoj utakmici, za koju mislim da već ne postoji rezultatska neizvesnost, 22 razlike, malo i odmori igrače. 11 igračice do sada ušlo u igru, uskoro dobro, će cele sezone Korać igra sa 12 igračica u rotaciji, tako da je to, ali izmena u Zvezdi, Bojović umesto Đorđević. Time out za Miloša Pavlovića i ekipu Radivoja Korać. Zvezdi u ovih poslednjih 5 kola predstoji jedna velika borba za dobar rezultat i za pobede kako bi opstala u takmičenju i zadržala status prve lige. Mislim da i trener Dragan Vuković ne gaji neke ambicije u ovoj utakmici sada pri ovom rezultatu, tako da možemo da kažemo da ćemo gledati lepu košarku, ali ne izvesno do kraja utakmice.
Zvezda u narednom kolu dočekuje ekipu Vrbasa koja se bori za play-off. U 19. kolu putuje u Šabac. Potom se igra večiti derbi protiv Partizana. U 21. kolu Zvezda putuje u Bor. I posljednje kolo igra protiv Radničkog. Igra sa Radničkom kod kuće, znači direktni rivali Šabac, Radnički, Bor. I dve ekipe iz vrha koje se bore za play-off, Partizan i Vrbas. Prilično neugodan raspored. Neugodan raspored, ali Zvezda je pokazala da ume da igra, jaku košarku i košarku koja može da donese rezultat. Pobedili su Vršac, dolazi im Vrbas koji je u teškoj situaciji, jedna igračica povređena, dve igračice otišle u odnosu na prvi deo sezone, tako da Zvezda će tu sigurno tražiti svoju šansu, kao i u Boru koji se isto bori za opstanak, gdje će sigurno biti 1000 ljudi kao i u utakmici sa Partizanom, koji su igrali pa i sa u ovom protiv Srbobrana je bilo više od 1000, protiv Partizana 2500 ljudi. Očigledno su ljudi u Boru željni da imaju jednog prvoligaša u gradu, ženski košarkaški klub to jeste za sada. To Puzović je preterala sa driblinzima, prekombinovala što bi se rekao. Bor je kasno formirao ekipu ove sezone i to je klasično neiskustvo ekipe koje ulaze iz B lige, da moraju da promene dosta igračica. On je zadržao gotovo isti sastav, dovoljno je Radića, mislim, još jednu igračicu. Petrović. Jeste. I srećom imaju podršku publike, nisu ušli u problem da zamene trenera zbog malo loših rezultata na početku sezone i imaju pravo da traže svoju šansu za opstanak. Prilično su neugodni na domaćem terenu. Korać je igrao egal utakmicu u drugom kolu sa njima malte ne do 35. minuta. Posle toga je bilo 14-15 razlike, ali dokle god su mogli, oni su pružili fantastičan otpor. Mnogo toga će odlučiti meč između Radničkog i Bora u narednom kolu. Igra se u Kragujevcu. Rodić sa loptom, pa Topuzović. Korać igra bez standardnog bekovskog para, odnosno playmakera, Jakšić ili Mandić. Vučković. Vučković je osvojila loptu za Korać u napadu. Pokušala dodavanje do Rodić. Zvezda je to presekla. Istina nogom, tako da je lopta sa strane za Radivoj Korać. Vučković sa loptom. Rodić. Prekršaj Ivane Katanić. Četvrti prekršaj. Prva igračica u ekipi Crvene zvezde sa 4 prekršaja. A Bogdana Rodić ima priliku da se upiše u listu strelaca. Uspešan prvi. Još minut i 19 sekundi do kraja ovog perioda igre. Drugi put nije bila uspešna. 58-35. Katanić. Pa Aleksandra Katanić. Vučetić. Naša je Vučetić. Rodić je opet bila najbolja u skoku. Ali mora brže da se oslobađa lopte. Zakomplikovala je situaciju. Borba za loptu na kraju u posledu Korać. Tamo ste, kažem da je sudija pogrešio. Mislim da je lopta za Crvenu zvezdu, ali nije to toliko ni bitno. 58-35. Požrtvovao nas na jednoj i na drugoj strani za ovu loptu. Nevena Vučković je kadetska reprezentativka. Pokušaj za tri, Ivane Brajković, neuspešan. Đorđević je osvojila loptu u napadu. A Vučetić napravila prekršaj. Pa će Jovana Đorđević ponovo na četvrti prekršaj Jovane Vučetić. Na liniju slobodnih baca. Drugi poen Jovane Đorđević.
i treći. 60 prema 35. To je 9 od 16 koraća sa ovim pogocima sa linije slobodnih bacanja. Prešao 50% uspešnosti u ovom parametru. Mislim da je na poluvremenu bilo 6-1. Bogićević sa loptom. Bojović. Pa Katanić. Poeni. Vučković. 12. poen Aleksandar Katanić. 10 sekundi do isteka četvrtine. Kuzović ima prostor da napadne. Faul u napadu. Broj 15, Jovane Đorđević. Još 8 sekundi do kraja trećeg perioda. Još 8 sekundi do kraja trećeg perioda. Lako rešava Katanić. 14. poen Aleksandar Katanić. Sama je rešila ovu situaciju. 60-39 na kraju treće četvrtine. Na poluvremenu je bilo 40-21, znači da je ova četvrtina negde bila u egalu, 20-18, tako. Mandić, Kapor, Brajković, Đorđević i Rodić za ekipu Koraća na početku poslednje četvrtine. Kapor, prekršaj od Lukić, Aleksandar Katanić, Ivana Katanić, Bojović i Vučetić za ekipu Crvene zvezde. Marija Stojljković je ući u igru umesto Jovane Đorđević. Posle 13 sekundi izmena. Je 11. poen Tamare Kapor. I 12. 62-39. Katanić. Poeni Milice Bojović za 62-41. Mandić, četvrti njen poen, napad Koraća. Kapor, ponovo Mandić, lagani poeni i lepo izvedena akcija Radivoja Koraća. Kapor,
pokušaj asistencije Sanje Mandić, koja je uspešno odbranila dva napada Aleksandre Katanić. Često gledamo dodavanje Sanje Mandić ka Kapur koji istrče kontru, uglavnom su uspešne. Ivana Katanić. Ivana Katanić. Lukić. Još 3 sekunde do kraja. Brajković baca pas Tamari Kapur, koja lako poentira za svoj 16. poen. Samo sada Brajković pripisujemo asistenciju, obično tu asistenciju rešava i dodavanje pripada Sanji Mandić. Sad Ivana Brajković sebi upisala jednu asistenciju. Katanić sa loptom. Bojović. Ističe vreme za napad. Još 2 sekunde. Kapur. Neobičan pokušaj u poslednjoj sekundi. Nije bio uspešan. Stojiljković pa Kapur. Brajković. Izgubila je loptu. Marija Stojiljković napravila 5. prekršaj. Da vidimo. Ivana Brajković u stvari prvi njen prekršaj. Prekršaj pripisan kapitenu. Radivoja Korać. Prvi njen i prvi timski. Stvari pripisan je Sanji Mandić. To je već greška zapisničkog stola. To je već greška zapisničkog stola. Stojiljković sa loptom. Rešila je sama da završi ovaj napad i uspela. 6. poen. Marija Stojiljković. Bojović sa loptom. Iz 2 pokušaja neuspešna. Brajković pa Mandić. Mandić uz težak prekršaj Ivane Katanić, koje je to 3. prekršaj. 3. prekršaj Ivane Katanić, 2. timski Crvene zvezde. Trostruka izmena u Crvenoj zvezdi. Vraćaju se Bogićević i Đorđević, a prvi put večeras je Zukanović u igri. Andi stiže do 17. poena, 6-6 iz slobodnih bacanja, 5-4 za 2 poena. I 2-1 za 3. Lukić sa loptom. Dve igračice Voždovca od ranije, i Spajić i Lukić igrali su za ekipu Voždovca. U mlađim kategorijama, istina. Ovog puta je Lukić nadmudrio Spajić. Prilika za Lukić da se upiše u listu strelaca. Prvi put neuspešno. Pogodila je drugo slobodno bacanje. Prvi poen. 6 minuta 48 sekundi do kraja ovog meča, 70-42 za ekipu. Sanja Vukobratović prvi put večeras u igri Crvene zvezde. Ma, ovde su se oba trenera već prebacila na naredne susrete, to je očigledno. Da. Pružaju priliku svim igračicama da igraju. Stojiljković, Mandić, Spajić, Tomašaj. Loptu je osvojila Zukanović. Bogićević predvodi napad Zvezde. Mina Đorđević bila sama u reketu. Bogićević je nije videla. Vukobratović sa loptom pa Bogićević. Lako osvojena lopta za Brajković. Mandić. A opet Spajić. Kapur.
još 12 sekundi za ovaj napad Koraća, šut za 3 poena, promašaj Tamare Kapor, Zukanović još jedan skok, Bogićević. Lukić. Bogićević. Osmi poen. 70-44. 5-20 do kraja utakmice. U prvom delu sezone Zvezda je dosta namučila Korać. Korać je na kraju pobedio sa 14 poena razlike, ali recimo u prvom poluvremenu imao šut za 2 poena 18-2. Sad je to malo drugačija slika. Trenutni rezultat na 5 minuta do kraja 72-44. Đorđević i prekršaj Ivana Brajković. To je njen drugi prekršaj. Mandić, Brajković, Kapor napuštaju igru. U igri su u ekipi Koraća Spasojević, Đorđević i Jovana Jakšić. Izmena i kod Crvene zvezde. U igri je Aleksandar Katanić. Izašla je Sneža Bogićević. Spajić. 11 poena Mina Đorđević. Koša do koša, pokušala asistenciju Đorđević, nije uspela. Lukić sa loptom. Katanić. Zukanović. Marija Stojiljković, dobro odbrano. Ponovo Spajić. Đorđević. Korac i Jovane Đorđević, lopta za ekipu Crvene zvezde. Izlazi Lukić, ulazi na Umče. Loptu za Zvezdu izvodi Katanić. Dobra odbrana Spajić. Katanić i Jakšić. Naumčev. Dva poena Nevena Naumčev. Peti njen poen. 99. godište. Ove godine došla iz ekipe Radničkog iz Kragujevca. Pajić, prekršaj u napadu, broj 23, Marija Stojiljković. Marija Stojiljković, 6 poena na ovoj utakmici, šut za 2, 4, 3. Naumčev, Koraci. 3 minuta, 32 sekunde do kraja. Spasović sa loptom. Uz prekršaj. Ali nema sudijskog zvižduka. Naumčev. Promašaj. Skok Aleksandre Katanić. Ponovo Naumčev. Prekršaj Natalije Spajić. Biće dva slobodna bacanja. Treći prekršaj Natalije Spajić. Ide na liniju slobodnih bacanja. 5 poena večeras, 1 od 1 sa linije penala. Nije bila precizna u prvom pokušaju.
uspešno u drugom, šesti poen, 72-49. 2.55 do kraja ove utakmice. Spasojević je bila precizna, peti poen. Ajde 106-74-49. Još 10 sekundi za ovaj napad Crvene zvezde. Pobratović, promašaj, Đorđević, promašaj. Na kraju Đorđević izradio je korač, hvata loptu, Jakšić. Spasojević, dva poena, Spasojević. Gotovo sa iste pozicije kao malo pre. ...76-49. Ulazimo u poslednje dva minuta utakmice 17. kola prvenstva Srbije. Prvi put večeras Tamara Čubra u igri. Izašla je Sanja Vukobratović. U koraću su sve igračice bile u igri. Jakšića loptom, Spasojević. Tri poena za Anju Spasojević. Sedmi zastupni poen Anja Spasojević. 79-49. A u igri Ivana Katanić umesto Aleksandre Katanić u ekipi Zvezde. Spasojević je juniorska reprezentativka Srbije. Opravdava to zvanje. Đorđević promašaj. Jovana Đorđević u ekipi Koraća osvojila loptu. Jakšić predvodi napad. Prekršaj. Prvi prekršaj Marijana Zukanović. Sedmi poen Jakšić. Promašaj skok Jovane Đorđević. Pajić, Jakšić, još minut do kraja, Jovana Đorđević pokušaj za tri poena, bit će lopta za Crvenu zvezdu. 52 sekunde do isteka ove četvrtine, samim tim i do kraja utakmice. Nevena Vučković u igri, Jovana Jakšić je napustila igru, a lopta za ekipu Crvene zvezde. Ivana Katanić predvodi napad Crvene zvezde, Vučković igra odbranu. Prekršaj Nevene Vučković. Lična greška, Nevene Vučković, Vučković. Prvi prekršaj. Ivana Katanić. Treći poen za Ivanu Katanić. 44 sekunde do kraja ove utakmice. 80-51 za ekipu Korać. 80-51. Spajić sa loptom. Stančić. Đorđević je pokupila odbitak posle šuta Stančić. Zaustavljena je prekršajem od strane Ivane Katanić, njen četvrti prekršaj. 27 sekundi do kraja utakmice. Lopta za domaći tim. Nesporazum. Lopta za Crvenu zvezdu. Sa istog mesta gde je Vučković pokušala da uvede u igru.
i dve sekunde manje u odnosu na... Zvezda ima dovoljno vremena do kraja utakmice, 14 sekundi za napad, toliko i do kraja utakmice. Ivana Katanić. Zukanović nije bila precizna, Vučković uspela da uhvati loptu. Stančić nije uspela da postigne poene. Završena je utakmica 17. kola prvenstva Srbije za košarkašice, u kojoj je ekipa Radivoja Koraća slavila protiv Crvene zvezde rezultatom 80-51. Bila je ovo 17. pobjeda ekipe Koraća, Crvena zvezda je ostala na 6 pobjeda i ovo je 11. poraz. U domaćem timu Tamara Kapor 18 poena, Sanja Mandić 17, Anja Spasović 10 poena. Kod Crvene zvezde Aleksandra Katanić 14 poena, Mina Đorđević 11. U narednom kolu domaćeg prvenstva ekipa Radivoja Koraća gostuje Vojvodini, dok Crvena zvezda dočekuje ekipu Vrbasa, a u četvrtak Radivoj Korać igra u Grosuplju utakmicu 13. kola regionalne lige. Prijatno večer. Prijatno.